U Republici Srpskoj sutra ujutru pretežno vedro i svježije vrijeme uz maglu ponegdje u dolinama rijeka i po kotlinama. Tokom dana pretežno sunčano i toplo uz promjenljivu oblačnost, vjetar slab i promjenljiv. Temperatura danas bila je od 25 do 30 stepeni, sutra jutarnja od 10 do 17, dnevna od 27 do 33 stepena. U nedjelju u prvom dijelu dana pretežno sunčano i toplije, tokom dana na oblačenje koje će kasnije popodne i uveče donijeti kišu i pljuskove sa grmljavinom. Kiša će nastaviti da pada i tokom naredne noći. Temperatura u nedjelju od 26 stepeni na zapadu do 33 stepena na istoku. U ponedjeljak pretežno oblačno uz kišu na istoku i u centralnim predjelima, na jugu i sjeveru promjenljivo oblačno uz sunčane periode. Kasnije popodne i uveče kiša postepeno prestaje u većini predjela. Temperatura u ponedjeljak od 24 do 29 stepeni. U utorak pretežno sunčano i toplije uz promjenljivu oblačnost. Tokom dana moguća kratkotrajna kiša. Temperatura od 26 do 31 stepen Celzijusa.